Najnoviji rezultat dugogodišnjeg kontinuiranog razvoja u Končaru je niskopodni elektromotorni vlak, koji je svojom konstrukcijom, dizajnom i karakteristikama namijenjen gradsko-prigradskom i regionalnom putničkom prometu, a razlika je uglavnom u interijeru prilagođenom udobnosti putnika, njihovom broju i protočnosti te ostalim potrebama. Dugačak je 75 metara, maksimalna brzina mu je 160 km/h i prima do 500 putnika. Vlak zadovoljava potrebe putnika za sigurnim i udobnim prijevozom u skladu s važećim svjetskim standardima i tehničko-tehnološkim trendovima. U vlak je ugrađena suvremena oprema, razvijena, projektirana i proizvedena u Končaru, sustavi upravljanja i komunikacije, elektronički pretvarači, vučni motori, transformatori, postolja, sanduk i drugo, te pojedini dijelovi drugih dobavljača. U razvoju vlaka sudjelovao je velik broj visokoobrazovanih stručnjaka iz društava koncerna Končar, oko 250 inženjera, magistara i doktora znanosti, a u proizvodnji još oko 200 visokostručnih radnika, kao i vanjski suradnici, dobavljači i kooperanti. Vlak čine 4 modula međusobno povezana s globovima i oslonjena na 5 okretnih postolja. Krajnji moduli s upravljačnicama oslanjaju se s vanjske strane na pogonska okretna postolja. Unutrašnja postolja su slobodna i smještena ispod zglobova, tako da se na svako oslanjaju 2 susjedna sanduka. U svrhu optimiranja dinamičkih karakteristika vlaka izrađen je realan matematički dinamički model vlaka. 2 pogonska postolja opremljena su trofaznim asinkronim vučnim motorima, a 3 slobodna okretna postolja su Jakobs tipa. Postolja su opremljena zračnim sekundarnim ovjesom i disk kočnicom. Glavni okvir i sanduk vlaka izrađeni su kao čelična konstrukcija i projektirani u skladu s najnovijim standardima o sigurnosti u slučaju sudara. Vanjska oplata upravljačnice izvedena je od polijestera i pričvršćena je na nosivu konstrukciju sanduka ljepljenjem. Glavni pogon vlaka je izmjenični s asinkronim vučnim motorima. U režimu kočenja omogućen je povrat energije kočenja u napojnu mrežu. Pretvarači vuče izvedeni su u IGBT tehnologiji s vlastitim mikroprocesorskim upravljanjem, osiguravaju najpovoljnije uvjete napajanja vučnih motora i odličan faktor snage na strani napojne mreže. Sustav upravljanja čini mreža sastavljena od više desetaka računala. Sustav ostvaruje optimalne uvjete vuče i kočenja, a sadrži funkcije mjerenja, zaštite, dijagnostike i memoriranja kvarova. Sustav pneumatskog kočenja je distribuiran. Svako okretno postolje opremljeno je s jednom kočnom jedinicom s vlastitim mikroprocesorskim upravljanjem. Unutrašnje, bočne i stropne obloge izrađene su od polijestera i aluminijskog lima. Pod je obložen visokokvalitetnom protukliznom podnom oblogom. Putnički prostor cijelog vlaka je jedinstvena cjelina, opremljena ergonomski oblikovanim udobnim sjedalima. Sustav klimatizacije osigurava ugodnu okolinu za putnike i strojovođu. Visina poda putničkog prostora je u razini perona, a prostrana ulazna vrata osiguravaju brzu i sigurnu izmjenu putnika. Upravljačnica je suvremeno ergonomski oblikovana, prostrana, klimatizirana, odgovarajuće osvjetljena i dobro opremljena. Projektirana je u skladu sa svjetski prihvaćenim standardima i ima uvjete rada primjerene suvremenim zahtjevima za sigurnost i udobnost. Sinergija znanja i suvremenih tehnologija rezultirala je novim, složenim proizvodom, razvijenim prema najzahtjevnijim europskim i međunarodnim normama i time Končar uvrstila u malobrojne proizvođače suvremenih vlakova. Končar. Tradicija, znanje, odgovornost.